Od 18. februara otvorena je prodaja u firmi Studio Maruška u Preljini i aktuelne su specijalne cene i popusti povodom 8. marta, kako bi dame osjetile lepotu naših svilenih proizvoda. Radno vreme od 8 do 16 časova radnim danima i subotom, a od 2. do 7. marta radno vreme je od 8 do 19 časova. Telefon 381 763.